Dobar dan, moje ime je Bojan i ja predstavljam H2E dekarbonizaciju. Šta je H2E dekarbonizacija? To je organizacija koja podrazumeva proizvođače, distributere, servisere koji posjeduju H2E mašine i njihove krajnje korisnike, odnosno vozače. Kako funkcioniše H2E dekarbonizacija kao postupak koji se sprovodi u servisima? Parametri vozila se unose u aplikaciju, softver koji stiže uz mašinu i proračunava koja je neophodna količina gasa i dužina tretmana kako bi se dobili najbolji rezultati tretmana za svaki pojedinačni motor. Vodonik i kiseonik gas ponovljivog kvaliteta koji proizvodi ova mašina meša se sa vazduhom u usisnoj grani motora. Sada ćemo vam pokazati kako se pokreće proces dekarbonizacije na našoj mašini. Kao i što vidite, mašina trenutno radi. Mašina trenutno proizvodi vodeni gas. Ja se trenutno nalazim pored ove mašine dok ona radi u zatvorenoj prostoriji. Na taj način želimo da vam pokažemo da je mašina bezbedna po čoveka, da je gas bezbedan po čoveka. Ali, pošto je u pitanju zapaljivi gas, zabranjeno je prilaziti mašini i crevu dok radi sa izvorom plamena. Pre nego što vam kažemo šta se dešava u motoru prilikom H2E dekarbonizacije, treba da vam kažemo zašto je uopšte dekarbonizacija neophodna motoru. Iako SUS motori postoje već više od 100 godina i dan danas nije napravljen savršen motor i savršen način sagorevanja. Prilikom tog nesavršenog sagorevanja dolazi do formiranja te famozne gareži, to je taloga po zidovima cilindara, po ventilima, po klipovima i po svemu što učestvuje u procesu sagorevanja goriva. Kako izgleda postupak dekarbonizacije? Motor radi u određenom režimu. H2E gas se meša sa vazduhom u usisnoj grani, dolazi u cilindre. I tako nastaje smeša goriva, vazduha i H2E gasa. Koncentracija gasa u smeši nije dovoljno velika da bi došlo do njegovog samozapaljenja. Prilikom rada motora, kada dolazi do zapaljenja redovne smeše goriva i vazduha, dolazi i do zapaljenja gasa i tada se prvenstveno dešava hemijska reakcija između vodenog gasa i naslage gareži koju sam ranije pomenuo, koja se nalazi na zidovima cilindara, na klipovima, na ventilima i na ostalim komponentama komore za sagorevanje. Taj proces se prilikom jednog tretmana u proseku dešava oko 20.000 puta. Ne dešava se samo jednom, dešava se 20.000 puta, zato što toliki broj sagorevanja imamo prilikom jednog prosečnog tretmana. Da bi se desila hemijska reakcija u kojoj dolazi do razgradnje gareži koje se nalazi na zidovima cilindara, na klipovima, na karikama, na ventilima, neophodna je adekvatna temperatura. Što znači da će procesu dekarbonizacije biti podvrgnuti samo komponente koje su izložene toj visokoj temperaturi, a te komponente su to također znači da neće doći do čišćenja usisne grane kao što mnoge zablude govore. Dekarbonizacija ne čisti usisnu granu, to je jedna velika zabluda. Dekarbonizacija djeluje samo preventivno na čistoću usisne grane. Kako se to dešava? Prilikom izvršenog tretmana dekarbonizacije dolazi do pospešivanja sagorevanja goriva u cilindrima i samim tim dolazi do smanjenja emisije izduvnih gasova. Izduvni gasovi preko EGR ventila, koji danas većina vozila posjeduju, dolaze u usisnu granu preko koje idu na ponovno sagorevanje. U tom procesu prolaska kroz usisnu granu određen deo čestica iz tih izduvnih gasova se taloži po zidovima usisne grane.
Procesom dekarbonizacije se smanjuje taj broj čestica i samim tim postoji manje čestica koje mogu da se talože na zidovima izduvne grane. Da ne dođe do zablude, dekarbonizacija na EGR ventil neće delovati tako što će on izgledati kao da je sveže kupljen, kao da je ručno očišćen, ali kod EGR ventila koji su zaglavljeni, naročno oni koji su ostali zaglavljeni na otvoreno, dekarbonizacija će tim hemijskim procesom ukloniti to malo gareži koje je dovelo do toga da se sam EGR ventil zaglavi. Također, pored toga što dekarbonizacija može da odglavi zaglavljeni EGR ventil, ona utiče i preventivno na potencijalno dalje zaglavljivanje EGR ventila, zato što, kao što sam rekao, kod usisne grane, dekarbonizacija pospešuje sagorevanje goriva i tako smanjuje emisije izduvnih gasova koje mogu da formiraju taloženje čađi. Većina ljudi ne primećuje da im auto gubi performanse. To je zato što je to spor i dugotran proces. H2 dekarbonizacija služi baš tome da se motor vrati prema fabričkom stanju. I zato će se značajno odložiti skupe popravke poput EGR-a, turbine, dizni, katalizatora, DPF-a i njima sličnih komponenta. Također, na autima će se smanjiti potrošnja, povećati efikasnost rada motora, povećati se snaga, obratni moment i odziv na gas. Neće biti kao da je auto nov, sveže izašao iz fabrike, ali će se osjećaj steći da auto ima barem upola manje kilometara. I ono što je do nedavno, barem u Srbiji, bilo totalno nebitno, što su ljudi uglavnom zanemarivali, jeste izduvni gasovi. Konkretno ekotest koji će se vršiti na tehničkim pregledima, gde se danas svi brinu da li će njihova vozila proći tehnički pregled. H2 dekarbonizacija pouzdano, naučno dokazano, smanjuje emisiju izduvnih gasova i samim tim značajno povećava šanse da vozilo prođe tehnički pregled. H2 dekarbonizacija postoji već dugi niz godina. U tom periodu vršili smo razne istraživanja i na primjeru od 5000 klijenata na preko 95% uočili smo određene rezultate, a to je da klijenti prijavljuju bolji odziv na gas, manje vibracije motora, konkretno mirniji rad motora, manju buku koja dolazi iz motora, smanjenu potrošnju i generalno bolji osjećaj u vožnji. To istraživanje smo sproveli u samo 2 servisa. Jedan se nalazi u Novom Sadu, drugi se nalazi u Beogradu. I baš zbog toga što veoma efikasno smanjujemo izduvne gasove, neke od naših prvih mašina su otišle za Švedsku. Čak 7 servisa u Švedskoj već duže niz godina koristi naše mašine, veoma efikasno i veoma su zadovoljni kao korisnici. Neki od njih su razlika između H2 dekarbonizacije i ostalih je u tome što je H2 dekarbonizacija jedini patentirani postupak proizvodnje gasa ponovljivog kvaliteta. Zašto toliko potenciramo postupak ponovljivog kvaliteta, objasnit ćemo u nekom od narednih video snimaka. Zatim, H2 dekarbonizacija je jedini naučno dokazani postupak od strane relevantnih institucija u smislu sigurnosti i učinkovitosti po vaš motor. Nije dovoljno da servis posjeduje H2 mašinu. Neophodno je da servis posjeduje i H2 licencu kojom će dokazati da je ovlašćen za pružanje usluga H2 dekarbonizacije.